Početkom ove nedelje na Maliju je izveden državni udar. Evropski novinari odmah su požurili da u tome nađu ruku Kremlja. Treba priznati da je javnost ove države pozvala Rusiju da je oslobodi od francuskog neokolonijalizma i tražila da dejstvuje isto kao u Siriji. Koliko su osnovane glasine koje tvrde da se Moskva meša u unutrašnje poslove drugih zemalja, pokušat ćemo da odgovorimo u ovom izdanju. Na Maliju je 18. avgusta izveden još jedan državni udar. Prethodni se dogodio 2012. godine i bio je povod da u ovu izuzetno siromašnu zemlju uđu mirovni kontingenti Ujedinjenih nacija i francuske vojske, navodno radi borbe protiv islamista koji su pokušavali da formiraju i učvrste šerijetsku državu. Svoju državu na severu Afrike htelo je da proglasi i staro pleme Tuarega, međutim, Evropa im je odlučno stala na put. Ova bivša francuska kolonija i dalje je zona evropskih interesa koju oni nemaju nameru da napuste. Iako je Mali jedna od najsiromašnijih zemalja na svetu, njenom teritorijom i dalje idu rute narkotika i oružja namenjene Evropskoj uniji. Republika Mali je potencijalna bomba u kojoj rapidno siromaši i onako veoma mlada populacija koja je u svakom trenutku spremna da razori čitav sever Afrike i postane najjači centar islamskog ekstremizma. Svrgnuti lider libijske džamahirije Muammer el-Gaddafi odlično je razumeo ovaj problem i uspeo da tokom čitave svoje vladavine održava relativni mir i stabilnost u ovom izuzetno trusnom regionu. Međutim, kada su uz pomoć zapadnih učitelja demokratije svrgli i zverski ubili Gaddafija, odgovornost za poredak na Maliju preuzeo je takozvani mirovni kontingent, u čijem je sastavu nekoliko hiljada vojnika. Francuska je na Maliju izgradila 6 vojnih baza, a zbog borbe protiv islamista Ujedinjene nacije su u ovu zemlju poslale mirovni kontingent sa 15.000 pripadnika. Međutim, ova borba ni posle 8 godina nije dala željene rezultate. Islamisti su tamo sigurni, ponekad organizuju terorističke napade i stalno šire zonu svog prisustva. Bez obzira što su 2012. godine žitelji Malija pozdravili dolazak evropskih oslobodilaca, ipak je krajem prošle godine Republiku potresao talas protesta u kojima su demonstranti tražili da mirotvorci odmah napuste njihovu državu. Lokalno stanovništvo je na ovim protestima nosilo Putinove portrete i od Rusije zatražilo da pošalje vojsku i obračuna se sa teroristima isto onako kako je to učinila u Siriji. Evropski mediji koriste svaku priliku da optuže Kremlj i kažu kako je upravo Moskva inicirala i organizovala državni udar. Bez obzira što su državni udar organizovali i izveli pripadnici oružanih snaga Malija, stranci u svemu vide senku sve prisutnih ruskih privatnih kompanija. Da li je to istina? Naravno da nema dokaza da je Rusija učestvovala u državnom udaru na Maliju. Pritom niko ne krije da su ruski vojni stručnjaci i savjetnici prisutni na afričkom kontinentu, isto kao kineski i drugi vojni stručnjaci. Ne treba zaboraviti da je i Turska zainteresovana za transformaciju severa Afrike. Ona učestvuje u libijskim sukobima i je aktivno potiskuje zapadne države iz ovog regiona. Dok Zapad po staroj dobroj navici za sve svoje grehe optužuje isključivo Rusiju, njihova sredstva javnog informisanja i dalje ovu verziju najbolje prodaju. Ako tražimo realni strateški interes Kremlja u Maliju, on jednostavno ne postoji, a Evropa neka sama plaća za svoj kokain.